31. januar. Neka budu bedra vaša zapregnuta i sveće zapaljene. Evanđelje po Luki, glava 12, 35. stih. To je zapovest onoga koji zna slabosti bića našeg i koji nam želi dobra više od oca i majke. To je zapovest našeg čovekoljubivog Gospoda. Kada je čovek raspasan, ne opusti li se celo telo naniže? Opaše li se i zapregne, ne uspravi li se celo telo kao sveća? Kao sveća, tako duša naša treba da stoji uspravno pred Bogom. Kako će duša stajati uspravno pred Bogom ako je neuzdržljiva telesina oteža zemaljskim strastima i pohotama? Gle, među bedrima je gnezdo glavnih strasti telesnih. Zapregnuti bedra znači stegnuti se uzdržljivošću i ne davati strastima na volju. No zapregnuti telesna bedra nije cilj, nego sredstvo kojim se služimo da bi lakše zapregli um svoj i srce svoje i volju svoju. Uzdržljivost telesna prva je škola našeg hrišćanskog karaktera. Poslednje dolazi viša škola u kojoj se učimo uzdržljivosti uma i uzdržljivosti srca i uzdržljivosti volje. Zapregnimo li um naš, onda u njegovoj teskobi ne mogu naći mesto pohotne misli. Zapregnimo li srce naše, onda u njemu ne mogu naći mesta pohotne želje. Zapregnemo li volju našu, onda u njoj ne mogu naći mesta zlahotenja zverska i demonska. Tesnim putem, braćo, ulazi se u carstvo Božje. U teskobi uma i srca i volje jedino mogu planuti sveće svih vrlina čiji se plamen uzdiže ka Bogu. Pod zapaljenim svećama i treba razumeti hrišćanske vrline. O Gospode čisti i bezgrešni, ognjište svih vrlina, pomozi nam zapregnuti se uzdržljivošću i po tesnom putu hoditi k Tebi sa zapaljenim svećama koje si Ti doneo u svet. Tebi slava i hvala vavek. Amin.